Pirotsko porodilište je 15. u Srbiji, odlučile mame. I to je najveće priznanje kada dođe od onih koje su novi život donele u porodilištu opšte bolnice Pirot. Ove godine rođeno je oko 580 beba, za 30 više od 2015. godine. Na osnovu rezultata velikog nacionalnog istraživanja kakva su nam porodilišta, koje je sprovedeno tokom 2016. godine i u kome je učestvovalo više od 10.000 mama, a u organizacije roditeljskog portala Bebak, opšta bolnica Pirot je svrstana, odnosno porodilište opšte bolnice svrstano među 15 najboljih porodilišta u Srbiji. Imajući u vidu da su mame zaslužne za ovu nagradu, iskoristio ovu priliku da se njima zahvalim i da kažem da će opšta bolnica Pirot i porodilište nastaviti sa opremanjem i sa poboljšanjem uslova, pa da nekada budemo ne samo među prvih 15, nego da budemo i među prvih 5 u Srbiji. Doktor Vasil Kirov, načelnik odeljenja ginekologije i akušerstva, nije krio zadovoljstvo, ali i to kako je porodilište opremljeno. To nam je velika satisfakcija da dalje još bolje radimo i da dobijemo još i neko svetlije priznanje. Porodilište je opremljeno malo bolje, novi porodiljski stolovi su nabavljeni, onda klimatizacija porodilišta urađena i sad nabavljaju se novi instrumenti. Danas je u bolnici obavljena i druga operacija ugradnje veštačkog kolena. Prva je bila u martu ove godine. Uspeli smo da napravimo dogovor sa našim dragim gostom, dr. Sašom Stojanovićem, koji je došao iz Niškog kliničkog centra. U pitanju su dve pacijentkinje iz Pirota koje su na listi čekanja od 2013. godine u Niškoj klinici. Prva operacija je urađena kao što je i planirano, bez ikakvih problema. Sad ćemo da završimo i drugu operaciju. Saradnja je uspostavljena, pacijenti se već interesuju, već počinjemo i sa listom čekanja, već ulazimo i mi u tu priču malo dublje i malo šire nego na početku. Znači, planom stručnog usavršavanja završavamo i mi te naše obuke, edukacije koje su potrebne. Da podsjetimo, operacija kuka u bolnici u Pirotu radi se od 1995. godine.